Sjednicu je pratio naš reporter Emir Skenderagić, uključujemo ga uživo. Emire, šta znači odluka o privremenom finansiranju i zašto nije ranije usvojena? Predsjedavajući Vijeća ministara Denis Vizdić je na upravo završenoj preskonferenciji rekao kako odluka ranije nije bila usvojena jer ministar financija Vjekoslav Bevanda nije dolazio na nekoliko sjednica zbog privatnih razloga, dok je s druge strane ministar financija Bevanda, kao što smo već djelomično čuli, rekao da on nije dolazio zato što nije bio zapravo usaglasio sve tačke dnevnog reda na tim sjednicama i da zbog toga je zapravo prolongirana ova odluka o privremenom finansiranju i da se u međuvremenu protiv njega vodila kampanja da bi on bio optužen za zapravo neusvajanje te odluke, odnosno eventualno ugrožavanje isplata plaća za blizu 20.000 zaposlenih u institucijama Bosne i Hercegovine. Zvizdić i Bevanda su saglasni jedino u tome da je ova odluka na kraju usvojena bez ikakvih problema, odnosno jednoglasno, i da će ona omogućiti funkcionisanje državnih institucija u naredna tri mjeseca, ali da istovremeno ona onemogućava kapitalne investicije kako na državnom, tako i na lokalnom nivou. Zato su obojica pozvali predsjedništvo Bosne i Hercegovine da u parlamentarnu proceduru uputi prijedlog budžeta za 2019. kako bi se izbjegla ovakva situacija u budućnosti. Iako je predsjedavajući Vijeće ministara pojasnio kako će se i dalje usvajati odluke o privremenom finansiranju ako ne bude usvojen budžet za 2019. On je također pozvao predsjedništvo još jednom da imenuje novog mandatara za sastav Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Ranije su lideri budućih koalicionih partnera SDA, SNSD-a i HDZ-a BiH dogovorili podjelu resora i da novi mandatar bude iz SNSD-a. Međutim, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefik Džaferović i Željko Komšić, traže da se on najprije obaveže da će poštovati sve zakone, među kojima i zakon o odbrani, koji predviđa da institucije Bosne i Hercegovine rade na punopravnom članstvu ove zemlje u NATO savez, što bi praktično značilo da budući mandatar treba aktivirati akcioni plan za članstvo BiH u NATO saveza. Tome se protive iz SNSD-a Milorada Dodika. Ova dva člana predsjedništva podsjećaju da je taj zakon o odbrani 2005. usvojen upravo uz podršku zastupnika iz SNSD-a, dakle iz oba entiteta, dok stranke iz RS-a ponavljaju kako je u međuvremenu Narodna skupština tog entiteta usvojila rezoluciju o vojnoj neutralnosti i da je oni sada moraju poštovati i da zbog toga ne mogu aktivirati taj akcioni plan. Dok traju sve te optužbe, predsjedavajući Vijeća ministara je i dalje Denis Zvizdić iz stranke Demokratske akcije, koji je u međuvremenu izabran i za dopredsjedavajućeg zastupničkog doma parlamenta BiH, gdje će po sistemu rotacije uskoro preuzeti funkciju predsjedavajućeg tog doma. I on je sada pojasnio da će u toj situaciji morati da preuzme obje funkcije kako ne bi kršio izborni zakon i da će istovremeno biti i predsjedavajući Vijeća ministara i predsjedavajući zastupničkog doma, te da neće biti jedini u sličnoj situaciji. U međuvremenu održan je sastanak čelnika SDA i HDZ-a. Kratko, koji su rezultati tog sastanka? Da, lideri HDZ-a, BiH, SDA, Dragan Čović i Bakir Izetbegović razgovarali su o funkcionisanju vlasti na entitetskom nivou, gdje također još nije formirana nova federalna vlada, o pokušaju da se riješe problemi mostarskog aluminija, kao i ovom problemu uspostave izvršne vlasti na državnom nivou. Zaključili su da bez trećeg partnera SNSD-a Milorada Dodika ipak ne mogu donositi nikakve ključne odluke kad je u pitanju formiranje državne vlasti. Hvala puno. Emir Skenderagić javio se iz Sarajeva.